Klubovi poslanika SDS-a, PDP-a i Liste za pravdu i red u Narodnoj skupštini Republike Srpske zbog kršenja skupštinskih zaključaka o delovanju predstavnika Srpske u institucijama BiH održali su sastanak poslanika u prostorijama parlamenta Srpske. Iako je na sastanak pozvano svih 83 narodnih poslanika, poslanici vladajuće koalicije nisu došli. Predsjednik SDS-a Milan Miličević najavio je da će u četvrtak 7. septembra ispred zgrade Narodne skupštine opozicioni poslanici održati sednicu na otvorenom i da očekuju od građana da pitaju šta ih zanima. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović rekao je da je jasna namjera da istraju do kraja, da se vidi ko je vera, ko ne vera i da se prestane ponižavati Narodna skupština. Formirat ćemo jedan dokument koji se zove informacija o nesprovođenju zaključaka Narodne skupštine koji ćemo mi napraviti, ljudi koji ovdje stoje pred vama i neki ljudi koji se bave strukom, pravom. Taj dokument će biti dokument koji ćemo poslati svim narodnim poslanicima na potpis, da se jasno kaže ko hoće da radi i sprovodi zaključke ako neće. Nakon toga, drugo što ćemo nastaviti da radimo, a to je onaj ključni zaključak Narodne skupštine, da je ključni zakon iz seta evropskih takozvanih zakona iz 14 prioriteta Evropske komisije bio zakon o Ustavnom sudu. Nastavit ćemo i tražiti ponovo da on bude ili na Domu naroda ili na predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Onaj isti materijal i onaj isti zakon koji mi imamo kao materijal koji je materializovan i koji možemo i pokazati, a ne onaj materijal koji oni pominju kao da su ga negdje dali, kad kažem oni mislim na SNSD, i da je on prošao neke procedure, a nije prošao ni jednu proceduru. I ono što ću također najaviti kao naš treći konkretan zaključak i naš dogovor, u četvrtak 7. septembra u terminu koji će naknadno biti objavljen, ovdje ispred platoa Narodne skupštine, bit će održan parlament na otvoreno sa temama koje sam upravo nabrojao, a odnose se prije svega na nesprovođenje zaključaka Narodne skupštine. Vrlo precizno, jasno, nedvosmisleno piše hitno, prioritetno zakon o Ustavnom sudu i odlazak stranih sudija. Ako se to ne desi, nema ni razgovora o evropskim zakonima. Šta je tu sporno? Ko je tu izdao? Ko je prevarant? Ko je poništio ovu narodnu ustanovu? Dodik i SNSD. I sasvim je opravdano i svaka čast narodnim poslanicima koji su na današnjem sastanku rekli da će istrajati do kraja. Koliko god izlazili sa argumentacijom, oni to ne slušaju i zato je ova odluka pala da se izađe izvan ovih okvira jer ova institucija je pogažena i razgovara se sa narodom. I mi se i ovaj put i svaki put trebamo obraćati isključivo narodu Republike Srpske, jer oni gazeći institucije i predsjednika i Narodne skupštine u stvari gaze narod Republike Srpske. Kad su oni u škripcu, ili bar tako se osjećaju, onda oni prave teror, blokiraju puteve, žele incidente, prosipali bi tuđu krv. Ono što danas oni priželjkuju, da neko baci kamen i da neko bude povrijeđen. Što bi njih nahranilo da mjesec dana pričaju. Svako onaj ko je Srbin i patriota ne smije danas nauditi svojim rođacima, jer iz Trebinja, iz Hercegovine, nekoliko hiljada ljudi ide kroz federaciju da radi u Dubrovnik. Iz Istočnog u Sarajevo federalno, iz Čajnića i Foč ide u Goražde. I gdje god odete Republike Srpske, iz Doboja, nažalost u Doboj, jug i Doboj, zapad, već šta imate tamo. Dakle, iz Republike Srpske 10.000 sužnjava ide na radiju federaciju. I sad im anti-Srbi i neprijatelji Srpstva ne daju da se smiro vrate kući, hoće incident da ljudi ostave bez posla.